termin koji nema granica, rasteže se ko buble duble, kako god hoćeš. Možeš balum napuvat koliko hoćeš. Tradicija, termin. Habibi, šta god ti zafali u džepu od dokaza, samo izvučeš džoker, tradicija. More li more? Što more? Tradicija. Ne mere, što ne mere? Tradicija. I završeno. Nema dalje nakon tradicije, ne smiješ ništa pitati, odeš odmah u kufr. Čekaj ba. Kažem ja, ba dobro, hajmo malo ljudba pokušati precizirati tu tradiciju. Pa zar nije nam tradicija, pre 50 godina imamo video snimke u Sarajevu nikab, u Sarajevu brada. Nećemo tu tradiciju mrga. Pa dobro, sad si cijelo vrijeme puna ti usta tradicije, volka. Au, tradicija, au. Hajmo u tradiciju, Allah te uputio. Nećemo, kaže, tu tradiciju, ta nije dobra tradicija. Pa de mrga da vidimo da koja valja, koja ne velja. Ma ne znaš ti, kaže, vi ste vehabije glupi, ne znate ništa. Nije problem u meni, Habibi, problem je u tebi što si bolestan, što si nepismen, neko ti dao mikrofon da pričaš, ovdje ne znaš tumačiti. Tradicija, au, hoćemo se vraćati na tradiciju, hoćemo se vraćati na mezhebe, daj da donesemo 20 knjiga hanefijskog mezheba. Problem je nikad nisi vidio hanefijski mezheb i onda pričaš o hanefijskom mezhebu. Nikad nema utemeljenja u vjeri. Kako nema utemeljenja u svakoj knjigi hanefijskog mezheba ima nikad propis nikaba. I sad doveden nikab iz Saudijske Arabije. Ali je lako zato što on dođe na televiziju, njega snime i neće niko poslije zovnit nekoga normalnog da to pobije. Ne, sjedi ti u BKC-u, a ovaj će pričati na TV-u. U svakom slučaju, to, braćo moja draga, je uzrokovalo smutnju. Da je se ljudima teško više opredijeli. Gdje sam? Šta sam? On dođe tamo, čovjek autoritet, ima diploma, on je njih naredio od ovdje tam do onog zida. DR, MR, FR, nema više, ja ne znam te više ni titule dokle ima više. I onda kad on lapi mikrofon, kad on počne pričati o tradiciji, kad on počne pričati o vehabijama, i onda jednostavno, znači to je uzrokovalo smutnju Allaha mi. Da naša omladina ne smije krenuti putem čednosti, čestitosti. Ja kažem i odgovorno tvrdim da ovakvih ljudi, ne kao ja, već neko ko je pametniji od mene kao naše Safet i drugi, da su u nekim normalnim državama njima bi ljudi plaćali šta su omladine izvukli iz nemorala, iz droge, Ali kod nas jedini je to problem što ti radiš nešto što bi država trebala da radi. I niti ko daje marku i plus bombardujete. A ti radiš u korist ovog društva. Zašto nam ne nađu samo jednu stvar koja ne doliči i koja krši zakone ove državi? Ako smo tolike babaroge, pa kažite, rekli ste to i to je u koliziji s našom vjerom. A to što ja kažem, Bošnju moraš klanjati, pa tebi mrsko, a Bibi obisi se. To mene ne interesuje. Budi muško i reci, meni mrsko klanjati, ali nemoj mene zvati vehabijom. Ja imam namjeru, molim Allah samo da me poživi, da održimo jedno predavanje na temu hoće li nam halaliti mladi muslimani. Pogledajte samo one knjige koje o njima govore šta su ljudi pretrpjeli. Wallahi, najčudnija stvar mi je u svemu kako su ljudi izdržali toliku patnju. Da niko progovorio nije, da niko nije vjeru izdo. I onda Bošnjo proda sve i ode na Čevljanoviće, ode na koride, ode na koncerte muzike. Hoće li nam halaliti mladi muslimani? S pravom se trebamo pitati. Koji su u vrijeme komunizma podigli riječ Allaha mi, tada su trebali biti lavovi. To je trebao čovjek da bude lav, sa 18 godina su ubijani, ali su imali srca, vallahi, da čovjek ne može naći riječi da ih opiši. Hoće li nam ti ljudi halaliti? Jer su oni zasijali ovu klicu koju mi danas ovdje imamo. Oni su i Allaha mi zasijali. Hoće li nam halaliti što se igramo ovako sa emanetom? Što smo prodali odmah 95. jer smo počeli ponovo da drugujemo sa onim koji nas je ubijao. Sada živimo u kojem životu? Virtuelnom. Sjedni mrki za laptop, on je muško, nadije sebi ime Fatima. Fatima je žensko, ona sebi nadije muđahid na Allahovom putu. I sad njih dvoje počinju ašikova. Gdje si muki, evo me. Gdje si fate, bil se udala gore, dole, tamo vam. I onda on njoj počne vajzit.
Taj daja munafik, ovaj čafir, ovaj licemjer, rejs, Allah ga ovako, Allah ga nako, Allah ga ozgor, Allah ga ozdor. Ovaj hođa, onaj pop, ovaj lopov, onaj... Habibi, svaki harf koji klikneš, doće na sudnji dan. Iqara kitabek. Doće ti se na sudnji dan, onaj tvoj profil i kažu, gdje ti nama malo lavica na Allahovom putu, gdje nam malo pročitaj, kako si ti lako bimbaza, Usejmina, ma to su licemiri, to su munafici, to su čafiri, to su... Pazite, danas su otvorena vrata da moraš lupat, kakav Maksim po diviziji, ti si za Maksima, prostigao si ga 90 puta. Na sudnjem danu, Habibi, za svaki har ćeš odgovarat. Hoćeš Allah. Nemoj da ti budeš od onih koji doljevaju vatru. Zato kažem, braćo moja draga, čuvajte se, čuvajte svoj jezik. Čuvajte svoj jezik da ne uvrijedite. Prođe pored njega insan, plaćenik, vehabija. Ne kažem ja da su takozvani vehabije Allahove evlije, ali možda dirneš Allahovog evliju. Kaže Allahu poslanik u hadisu Buharije, men ada li walijen faqad azentuhu bil harb. Ako dirne u mog evliju, ja sam u rat objavio. Sa Allahom ratovat. Možda si dirnu, ne diraj, bolan, ko te tegli, bolan, 100 šeitana iz tebe govori vehabija i plaćenik. Ja uvijek navodim tim našim ljudima primjer, bolan, nemoj dozvoliti da neko tvoj mozak baca u kantu za smeće. Plaćenici kaže, slušaj, za nikab koji ima 6 mrežica je 300 maraka. Koji ima 2 mrežice, 100 i tako dalje. Brada shodno dužini, 100, 200, 300, 400, 500 i tako dalje. A vidi, pa gdje su ti platni spiskovi, zar ne bi neki novinar? Pa oni su čoveče pokvareni, on bi pustio bradu veći nego Robinson Crusoe bi bio, razumiješ? Samo da dođe na taj spisak, da on njega uslika i da rekne, evo platni spisak od vehabija, čoveče. Evo platni spisak nikaba. Vidjeli ste da su novinarke oblačile nikabe, kako i nikad niko nije pozvao, hajte ba vamo, evo dobit će 300 maraka. Ali Bošnjo u kojim u glavi se vodu Volovića, Vljanovića, on njemu kad rekne na televiziji pare, a vi plaćenici nema raspravi.